koliko uživa u islamu. Ako ga ponukaš na razmišljanje, doće on do literature, otiće na pravu adresu sa koje će čuti objašnjenje nekih šerijatskih propisa, tumačenje nekih kuranskih ajeta, tumačenje nekih poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem hadisa, ali nemoj biti ti taj koji će preuzeti to breme na sebe ukoliko tvoja pleća, tvoja leđa, tvoja kišma nije dovoljno jaka da to breme ponese na sebe. Jesam li jasan bio? Znači, ne govoriti o propisima, ovo je Allah zabranio, osim ako nisi 100% siguran, osim ako se ne radi o stvarima koje su poznate i djeci u mektebu, alkohol, blud, droga, i krađa i tako dalje i tako dalje, ali neke finese, neka osjetljiva pitanja, sitna pitanja, posebno pitanja gdje se islamski pravnici razilaze, nipošto nemojte u to ulaziti. Nipošto u to nemojte ulaziti, kažem, imate dovoljno prostora prije svega da svojim ličnim primjerom, jedna stvar, druga stvar, pričanjem o svome lijepom islamskom iskustvu, pridobijete toliko srca vaših vršnjaka, rođaka, članova porodica za islam, da će vam to biti dovoljno da dođete do one nagrade u kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, da Allah dželešanu tvojim sebebom uputi, kaže, samo jednog čovjeka bolje ti je bez da posjeduješ sve što je između istoka i zapada. Ili u drugom hadisu gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko bude pozivao uputi, imat će nagradu, kaže, svih oni koji ga budu slijedili u toj uputi do sudnjeg dana, a da se kaže od njihove upute ništa neće oduzeti. I ti svojom lijepom pričom o islamu, ti kažeš, evo ja sam možda nekad bio takav, danas sam ovakav, juče sam živio to, danas živim to, juče sam dok sam bio takav prema svojoj majci i ocu bio takav, danas sam kao ovakav prema ocu i majci takav, juče sam kao onakav prema komšiji bio takav, a danas sam kao ovakav prema svome komšiji ovakav, i tako da, razumijete, imate znači toliko prostora znači ispred sebe da djelujete, pozitivno djelujete, konkretno znači radite konkretne stvari, da ne ulazite u pod navodnicima neka škakljiva pitanja i da ne lupate lončiće na terenu, a da dođete do one nagrade koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje između ostalih u ova dva hadisa. Je li zadovoljan sa odgovorom? Dobro. Ujro. Mislim da nije baš pitanje, ali za pažanje malo više. Ujro. Danas kad se uglavnom govori o islamu, uglavnom su dvije kategorije, halal i haram. Nekako se bojim da to nekako omladno odbija od islama. Bravo, kao da nema ništa lijepo u islamu. Bravo. I drugo, ako ne žurim da kažem što još zapažem, omladni koja je, tako kažemo, ima afiniteta prema dobru, koji su dobri ljudi, tako kažem, bježe od islama, iako znaju neke beneficije u islamu, boje se, na tako kažemo, farzova islama koji mora izvršavati, na primjer pijednjevih namaze, kao da im je to opterećenje. Mislim, tu su nekako današnji dvije nekako, da kažem, u svom društvu prepreke od kojih ljudi bježe. Lijepa zapažanja. Kaže Hazreti Aisha radijallahu anha, prvo kaže što je od Kur'ana objavljivano poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, jesu sure u kojima je spomen dženneta i vatre. Pazite, ako pogledamo kroz Kur'an i kroz sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svakako Allah dželešanu prije kroz Kur'an i motiviše i zastrašuje. Logičan je odgovor, obrazloženje. Sutra ako Bog kad se poženite, poudate, pa Allah dželešanu da i djecu, pa više djece imaš, i jedno dijete, ti mu kažeš, idi u prodavnicu kupi hljeb, ona će otići bez pogovora kupiti hljeb. A drugo dijete, kažeš mu, pošalješ ga da kupi hljeb, slušaj, ako mi ne doneseš hljeb, ili ako ne dođeš odmah na vrijeme, ja ću te istući. Jel da ima toga?
Ovaj prvi, znači, kod njega ne trebaš ga zastrašivati. Ono je shvatilo odmah svoju misiju i ono ide. Ovo drugo moraš mu malo priprijetiti, jeli, da bi uradilo to što mu se daje u zadatak. Allah Đelešanu kaže, objavljuje sure u kojima su spomeni, kaže, vatre i dženneta. I tako to ide, kaže, sve dok ljudi nisu pohrlili ili u skupinama ušli u islam. Kada su ljudi u skupinama, u masama, ušli u islam, tek tada Allah Đelešanu spušta halal i haram. Pazite. Tek tada Allah Đelešanu spušta halal i haram. I onda zaključuje Hazreti Aisha radijallahu anha, da je Allah Đelešanu, kaže, prvo od Kur'ana objavio, ljudi, nemojte činiti blud, kaže, tako mi Allaha niko od ljudi, kaže, ne bi ostavio bluda. Ili da je Allah Đelešanu, kaže, odmah u Kur'anu objavio, nemojte piti vino, zabranjeno je konzumiranje vina, tako mi Allah, posebno to, kaže, niko od ljudi ne bi ostavio vino. Poenta je, ili poruka je sljedeća. U srcu čovjeka treba prvo izgraditi vjeru, jaku vjeru. Ako mu u njegovom srcu uspiješ rasplamsati tu iskru imana, nećeš ti njemu Boga više trebati prijetit, nećeš ga trebati više zastrašivati. Slušaj, ne smiješ da ne klanjaš, nemoj slučajno da bi ostavio i kindiju namaz. Bolan to njemu, njegova vjera, njegova bogobojaznost neće dozvoliti. On vrlo dobro kao bogobojazni zna vrijednost i važnost i namaza, i posta, izbjegavanje onoga što je Allah Đelešanu zabranio, izvršavanje onoga što je Allah Đelešanu naredio generalno. I tako treba i omladini prilaziti, na lijep način. Nemoj ga odmah lomiti farzovima. Pričaj mu o ljepotama islama. Pazite, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dolaze ljudi, kažu, Allahov poslaniće, mi ćemo prihvatiti islam, ali imamo uvjete. Koji su uvjeti? Kaže, prihvatamo islam pod uvjetom da ne dajemo zekjat i kaže da ne idemo u borbu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, može. Ashabi se slušaju, nije im jasno. Znaju zekjat, koji je islamski šart? Koji je islamski šart? Četvrti islamski šart. Ma ja stide se. Borba na Allahovom putu, Medina, okružena neprijateljima, opet farz u tom slučaju. Kako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem te ljude oslobađa tih farzova? Kako to Allahov poslanče? Kaže, oni će i davat zekijat, oni će kad ići u borbu. Polako, nadoće on. Drugi dolaze, kaže, Allahov poslanče, mi ćemo prihvatiti islama, ali pod uvjetom, kaže, da samo 2 ili 3 puta dnevno klanjamo. Puno je 5, abdesti se 5 puta, pa onda klanja 5, pa valja nešto uradit, kad će se sve stići. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, može. Opet isti ti ljudi, znači nakon nekog vremena, nakon što je vjera zapalila njegovo srce, jel, on bez ikakvih problema klanja 5 vakata i nema više, pazi, tog autoriteta koji će njega odgovoriti da on ne klanja 5 vakata. I to je metodologija prilaska današnjem omladincu i generalno našem čovjeku danas. Nemoj mu odmah, znači, na njegova leđa bacat teret koji će mu slomiti leđa. Mi imamo danas slučajeva i nemalo slučajeva, znači, ljudi koji su naglo ušli u vjeru, uzeli na svoja leđa, nabacili previše težak teret koji im je slomio kičmu i on se vraća u džahilijet, u neznanje i postaje veći neznalica, već je bio prije nego što je ušao u islam. Nemoj govoriti o halalu. Nemoj govoriti o haramu. Govori kako je Allah Đelešanu milostiv. Govori kako je Allah Đelešanu plemenit. Govori kako je Allah Đelešanu pripremio džennet u kome ima ono što ljudsko oko nije vidjelo, što ljudsko uho nije čulo, što nije ljudsko srce osjetilo, a koji je on pripremio za bogobojazne. Govorimo o tome kako je Allah Đelešanu obećao džennet svakom onome koji kaže iskreno la ilaha illallah, o tome mu govori. I to je priča koja će zapaliti srca današnje omladine, to je priča ona koja će biti, ako Bog da, pokretaš njihove vjere, vjere u njihovim životima. Znači, opaska je umjesna,
mi se vrlo često, evo ja ću kazati kao imam, vrlo često i imami i ovi koji klanjaju pet vakata namaza, vrlo često se ponašamo kao neko ko ključeve od dženeta i džehennema ima u svojim rukama, jel de? Pa mi uvodimo u dženet koga mi hoćemo, a u džehennem koga mi hoćemo. Koga volimo, a u dženet, koga ne volimo, a u dženet. A pazite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, i na ovo obratite dobro pažnju, posebno evo, ovi znači koji drže više do Allahovi dželešanu imperativa i zabrana. Kaže, ko kaže, propali su ljudi. U jednoj verziji hadisa kaže, on je najpropaliji među njima. A u drugoj verziji hadisa se kaže, on je taj koji ih, kaže, u propast vodi. Mi nismo ti koji ćemo suditi ljudima, mi nismo ti koji ćemo govoriti ko će u džehennem, ko će u džennet, mi smo ti koje je Allah dželešanu poslao, doveo na ovaj svijet da ga obožavamo i da nosimo emanet njegove vjere na svojim plećima i da je širimo na one na koje ih možemo širiti. I uradi tu svoju zadaću, bit će ti dovoljno posla, nećeš nikad osjećati za dosadu, jer nikad ti neće biti dosadno, uvijek ćeš imati šta raditi i svakako ako Bog da, Allah dželešanu će dati da uživaš jeli, u plodovima svoga rada, jer on uzvišeni u Kur'an i Kerimu kaže Sa'id Billah, وَكُلْ يَعْمَلُ فَسَيَرَ اللَّهُ وَمَلَكُمُ رَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ, kaže, reci, vi radite, vi se trudite, pa će vaš trud, vaš rad vidjeti Allah dželešanu, njegov poslanik i vjernici. Zadovoljan. Dobro. A što ovo vrijeme leti? Kažu da žene više pričaju od muškaraca. A ja njih večeras nisam čuo. A nisu posebne, ne bi bile večeras među. Ajde, neće. Ovo šta je za nama? Ja nema šta. Pa, mogu bi se reći. Nema više upitanja. Koliko mi vidimo. Još ima da uručimo zahvalnicu našim predavaču. Hvala vam da vas Allah dželešanu nagradi. Bilo mi je lijepo među vama, nadam se ako Bog da će biti prilike, još ako Bog da se družimo i da će mi inša Allah dolaziti lijepi haber, lijepe informacije o vašem misionarstvu i ambasadorstvu, ako Bog da u vašim mjestima kada se vratite, kada završite vaše studije i prihvatite se ako Bog da svojih poslova. Selamun aleykum.